uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović kazao je da članstvo Crne Gore u NATO nije usmjereno protiv Rusije, ni protiv tradicionalno dobrih odnosa sa tom zemljom, već da je to odabir Crne Gore. Slijedeći svoje interese, slijedimo i interese građana, kazao je Vujanović i podsjetio da Rusija ima svoj stav o proširenju alijanse, te da je Crnoj Gori poznat taj ruski stav. Vujanović je kazao da 1. decembra očekuje poziv za članstvo u Sjevernoatlantsku alijansu. Zamjenik predsjednika Državne dume Ruske federacije Sergej Železnjak ocijenio je da je za Crnu Goru i ostale balkanske zemlje perspektiva u očuvanju vojno-političke neutralnosti. On smatra da je ovaj stav svakim danom sve aktuelniji u Podgorici, Beogradu, Banja Luci, Sarajevu i Skoplju. Odobravamo i podržavamo demokratske procese u Crnoj Gori i pozivamo svoje kolege iz zemalja članica Evropske unije, NATO i OEPS-a da pokažu uvažavanje prema suverenitetu i nezavisnoj poziciji ove prijateljske nam zemlje i da je ne uvlače nasilnim putem u alijansu. Spremni smo razmotriti sa svim zainteresovanim međunarodnim subjektima pitanja vojno-političkog statusa Crne Gore, kazao je Železnjak. Građani Srbije najviše vjeruju ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, a poslije njega srpskom premijeru Aleksandru Vučiću. Ovo pokazuje najnovije istraživanje časopisa Nova srpska politička misao na reprezentativnom uzorku od 1100 anketiranih građana. Od domaćih političkih lidera na drugom mjestu je Ivica Dačić sa 4,5%, a više od 3% dobili su još samo Vojislav Šešelj i Dragan Marković Palma. Rezultati ankete pokazuju da bi građani, njih 68%, najviše voljeli da Srbija napravi savez sa Rusijom. Istraživanje pokazuje da bi Srpska napredna stranka na parlamentarnim izborima dobila 45,8%, Socijalistička partija Srbije 10,4%, Demokratska stranka 9,4%, a Srpska radikalna stranka 5,8%. Cenzus ne bi prošla ni jedna druga stranka, a blizu tog praga sa 4,5% bio bi pokret Dveri. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je postojanje Dejtonskog mirovnog sporazuma jedina šansa za Bosnu i Hercegovinu i da njegovo raspakivanje ona ne bi preživjela. On je podsjetio da je Ustav Bosne i Hercegovine godinama protivpravno dopisivan i mijenjan odlukama visokog predstavnika i zakonima Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a sve to bez ikakvog ustavnog osnova. Dodik je naglasio da je Republika Srpska danas nedodirljiva i da se ne može ući u njene nadležnosti i njena prava. Riješeni smo da ta prava stečena Dejtonom sačuvamo, poručio je predsjednik Republike Srpske. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Srbija poštuje Dejtonski sporazum, poštuje Bosnu i Hercegovinu i ni na koji način ne narušava njen teritorijalni integritet. Vučić je rekao da je obaveza Srbije da poštuje Dejtonski sporazum i da je jedna od garanta njegovog sprovođenja. Srbija poštuje Bosnu i Hercegovinu i voli Republiku Srpsku.